svečano obeležavanje Dana oslobođenja opštine Žagubica 25. septembar i ove godine otpočelo je polaganjem venaca na spomen obeležja palim borcima u narodno-oslobodilačkim borbama. U Žagubici na spomen obeležje narodnom heroju Jovanu Šerbanoviću venci su položili predstavnici boračkih organizacija opštine Žagubica i predstavnici lokalne samouprave. Opština Žagubica je na današnji dan pre 76 godina oslobođena od okupatora. U oslobođenju zemlje iz Žagubičke opštine je učestvovalo 1400 boraca. Na brojnim bojištima i ratištima od navedenog broja boraca je poginulo 400. Zato na dan oslobođenja opštine 25. septembra obeležavamo i sećanje na žrtve i heroje koji su dali svoje živote za slobodu naše zemlje. Lokalna samouprava tim povodom odaje poštu i polaže vence na spomen obeležjima u svim naseljima opštine. Članovi boračkih organizacija položili su vence u svim naseljima opštine Žagubica.